samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Venera Trigon retrogradni Mars. Šta on želi? Od 8. do 12. januara, astrolog Sanja Paraminski, Astro Aisha. Venera je u Vodoliji, Mars retrogradan u blizancima i nema potrebe da se zamarate ozbiljnim pitanjima niti statusima novih odnosa. Ispred nas su dani preispitivanja, ko šta želi, ko šta misli, gdje idu odnosi koji nikuda ne vode, šta misle oni o kojima mislite najviše, zašto se bivši javljaju, pitanja se roje, pokušavate uključiti racio, smanjiti očekivanje i doživljaje, ali šta je mislio sa onim što je rekao, šta znače njegove riječi, potezi, da li piše i drugima, zašto se viđa ili ne viđa s vama. I dok razmišljate šta on osjeća ili želi, možda je vrijeme da se zapitate da li je vrijeme uopšte da osjeća, da misli, da nešto planira. Jer ako je neki odnos tek u začetku, ako se sa nekim dopisujete i viđate rijetko, ako je neko tek pokazao interes prema vama, zar mislite zaista da je već osuđen da nešto osjeća? Zar zaista to može? Zar neko s kim ste popili nekoliko kafa ili još ni niste, zaista može znati da sa vama želi vezu, ljubav, brak? Ako to zna i ako to može, vjerovatno je za razliku od vašeg uvriježenog razmišljanja da pravi muškarac zna šta hoće, riječ o nekome ko o odnosima nema naročito baš pojma. Emocionalno zrele osobe daju sebi vremena da upoznaju nekoga, daju sebi vremena da vide da li im osoba odgovara. Emocionalno zrele osobe ne pogađaju kako će im sa vama biti sjajno, one do toga dolaze kroz druženja, komunikaciju, susrete, pažnju. Oni prolaze kroz faze, a jedna od njih svakako naprava je i faza seksualne atrakcije. Ako je neko privučen vama, to ne znači da vas gleda samo za seks. Samo vas ne poznaje dobro da bi vas gledao za išta drugo, bar još. Govorim ovo jer mnogi ljudi na početku nekih odnosa i priča muče sebe pitanjima koja su nepotrebna. Najčešće je ono, a šta on želi od mene? I onda ih odgovor poput ovog, želi seks, razočara. A vjerovatno je da u 90% slučajeva nema veće istine ili tačnijeg odgovora. Šta bi mogao željeti muškarac koji vas ne poznaje, ali ste mu privlačni i zanimljivi? Sigurno da ne zamišlja brak na ostrvu i vašu zajedničku djecu na ljuljačkama u parku. I to je odlično jer vjerujte, ukoliko vas ne poznaje, a u startu mašta o ovome, vjerovatno da nešto sa njegovim emocionalnim sazrijevanjem nije baš okej. Isto je i sa ženama. Emocionalno sazrijevanje podrazumijeva prolaženje svih faza, bez preskakanja. Sve drugo nalik je gradnji kule u oblacima. Ljudi su primarno privučeni jedni drugima, nisu zaljubljeni i očekivati od nekoga duboke emocije u nekoliko mjeseci poznanstva je previše nerealno. A ljudi uporno žele znati samo jednu stvar, gdje će ih neki odnos odvesti i da li će ih neko zavoljeti. A primarno bi bilo dati sebi šansu da se upoznate, pa se onda odvedete gdje želite, zar ne? I zapamtite, svaki muškarac prije svega vjerovatno želi seks, a kasnije razmišlja da li želi i djevojku. Što prije to shvatite, to će vam biti lakše. I vjerujte, to je prirodno i to je sasvim okej. Astrolog Sanja Paraminski, Astro Aisha, Treća dimenzija. Hvala što ste uz nas. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.